Poražavajući je podatak da je u ovoj akademskoj godini nikad više odsjeka, a nikad manje studenata na svim fakultetima Univerziteta u Tuzli. Tako je novu akademsku 2018-2019 godinu upisalo 200 studenata manje nego u prethodnoj godini. Je li visokoobrazovni sistem na području Tuzlanskog kantona u krizi? Visokoškolsko obrazovanje na 12 fakulteta Tuzlanskog univerziteta ove godine je započelo 1400 studenata, od više od 3000 koliko ih je nakon srednje škole steklo mogućnost nastavka školovanja, no broj novoupisanih studenata na području Tuzlanskog kantona iz godine u godinu opada. Razlog tome je uglavnom ekspanzija privatnih fakulteta, ali i odlazak mladih u inozemstvo. U odnosu na prošlu godinu imamo blagi pad, kao i prethodnih godina, i to je nešto što smo, iskreno rečeno, i očekivali. I takva situacija je i na drugim univerzitetima u našoj zemlji i okruženju. Mi ćemo se izboriti sa ovim kao što smo se izborili i sa padom broja učenika u osnovnom i srednjem obrazovanju, stabilizirati stanje svakako u visokom obrazovanju. Iako je trend smanjenog broja upisanih studenata primjetan nekoliko godina unazad, menadžment fakulteta će tek ove godine uraditi kompletnu analizu i pokušati otkloniti uzroke problema, na nekim fakultetima moratorijem, a na nekim uvođenjem novih odsjeka. Ove godine smo recimo imali situaciju na geografiji gdje nismo upisali studente, ali smo zato imali turizmologiju, tako da neku alternativu trebamo naći i nekako više pratiti šta je ono što od nas očekuju studenti i šta je ono što od nas očekuje i društvo. U razgovoru sa studentima koji nisu željeli pred našu kameru saznajemo da su neki od njih fakultete upisali tek radi reda, ali ima i onih koji su željni sticanja znanja na Tuzlanskom univerzitetu. Razlog što sam tačno elektrotehniku upisao je jer u tom smjeru se svijet kreće, jel? Sve ide prema toj tehnologiji, razvoju tom nekom i zato sam se odlučio za elektrotehniku. Očekujem da ću dosta naučiti, da ću steći nove prijatelje, da ću naučiti nešto novo u ovom gradu. Brucoši koji su danas započeli novo životno poglavlje su 43. generacija studenata fakulteta Univerziteta u Tuzli.